Članovi opštinskog veća šir na održanoj sjednici razmatrali su niz tačaka iz nadležnosti rada ovog organa lokalne samouprave, a među kojima je i utvrđen predlog odluke o završnom računu budžeta opštine Šid za proteklu 2019. godinu. Obrazloženje ove odluke po završetku sednice dao je zamjenik sekretara Skupštine opštine Šid, Romko Papuka. Ono što bi ja htio da kažem to je da smo mi ove godine kao i sve lokalne samouprave imali malo neke druge rokove vezane za zakon o budžetskom sistemu za predaju tog završnog računa, za usvajanje završnog računa. Znamo šta je razlog za to, to je COVID koji nas je sve znači poremetio u tim nekim rokovima i u skladu sa onime što smo dobili od ministarstva i stalne konferencije gradova i opština, danas je bio dan kada je opštinsko veće trebalo da utvrdi predlog završnog računa budžeta opštine Šid. Inače, na taj završni račun, kao i uvek, dato je i mišljenje revizije koja je ove godine putem postupka javne nabavke opredeljena. Nije nam ove godine državna revizorska institucija dostavila obaveštenje da će ona vršiti reviziju završnog računa, tako da smo, kažem, u skladu sa našim planom javnih nabavki i zakonom o javnim nabavkama sproveli tu proceduru, tako da ovaj završni račun prati i mišljenje revizorske kuće koja je to radila. Na dnevnom redu sednice veća bio je i niz tačaka vezanih za poslovanje i rad javnih preduzeća na teritoriji opštine Šid, među kojima je i program poslovanja javnog komunalnog preduzeća Vodovod Šid, istakao je Dejan Kojić, član opštinskog veća. Pohvalio bi javno preduzeće Vodovod koji su ove godine mnogo toga uradili, vezano za investicije. Ono što smo dugo godina čekali, to je vodosnabdevanje svih naseljenih mesta na teritoriji opštine Šid. Trenutno ove godine se privodi kraju i vodosnabdevanje naseljenog mesta Molovin i sa tim ćemo zaokružiti ceo ciklus vodosnabdevanja naseljenih mesta. Znate da ovaj Fruškogorski deo, pet naseljenih mesta, ljudi, narod nije imao vodu i da su ljudi imali dosta problema vezano za osnovne životne potrebe. Drago mi je što je opština Šid i javno preduzeće Vodovod zajedničkim snagama uspeli da završe i taj deo problema. Usvojeni su izveštaji o radu ustanova iz oblasti kulture, a sve tačke naći će se na dnevnom redu Skupštine opštine Šid nakon konstituisanja u novom sazivu.